Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Dan televizije Most. Ja sam Tatjana Popović-Jurovski. Najpre vesti koje su obeležile današnji dan. O aktualnim dešavanjima predsjednik Vučić je razgovarao sa predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije nakon sednice Saveta za nacionalnu bezbednost. Predstavnici srpskih institucija na Kosovu apelovali na predsjednika Vučića da primeni radikalne mere. Odbijanje Prištine da prihvati konstruktivne predloge o modalitetima glasanja na teritoriji Kosova i Metohije u suprotnosti sa evropskim putem Prištine, kaže Petar Stan. Srbija nikada neće biti deo antiruske histerije, poručio ministar Vulin nakon susreta sa Bosan Harčenkom. U sredu ujutru slab do umeren mraz, tokom dana sunčano. Najviša dnevna temperatura od 14 do 19 stepeni. Sednica Saveta za nacionalnu bezbednost trajala je više od 3 sata. U toku su i teški i kompleksni razgovori sa predstavnicima srpskih institucija na Kosovu i Metohiji. Sastanku prisustvuju i sudije Osnovnog suda u Kosovskoj Mitrovici, predstavnici Srpske liste, predsjednici svih privremenih organa na Kosovu i Metohiji, direktori zdravstvenih ustanova kao i komandiri istražnih odeljenja, direktor regionalne direkcije policije, šef operativnih poslova, šef istražnog odeljenja, šef interventne jedinice, kao i drugih organa institucija. Jedna od glavnih tema sastanka je i najnovija odluka privremenih vlasti u Prištini da zabrani glasanje Srbima sa Kosova i Metohije na teritoriji tzv. Kosova. Vučić je nakratko napustio sednicu kako bi se sastao sa predstavnicima Kvinta, od kojih je zatražio hitne konsultacije. Kako Blic saznaje, Srbi žele da napuste sve institucije, uključujući policiju, da ostave oružje i da se mirnim i demokratskim putem suprotstave albanskom teroru. Posle sastanka sa Kvintom, predsjednik Vučić razgovaraće i sa ruskim ambasadorom i otpravnikom poslova ambasade Kine, a tokom večeri moguća je još jedna sednica Saveta za nacionalnu bezbednost. Kosovo je odbilo predlog država Kvinta oko rešenja za glasanje kosovskih Srba na izborima u Srbiji, potvrdio Petar Stano, portparol Evropske unije. Portparol Evropske unije Petar Stano izjavio je da je odbijanje Prištine da prihvati konstruktivne predloge o modalitetima glasanja na teritoriji Kosova i Metohije na izborima u Srbiji 3. aprila, u suprotnosti sa evropskim putem Prištine i zaštitom demokratskih prava svih građana, na čemu Priština stalno insistira u svojim izjavama u Briselu. Vidimo da je Srbija ta koja je otvorena za nalaženje rešenja i žalimo što nema konsenzusa između partija na Kosovu, gde su odlučili da odbiju konstruktivne predloge Kvinte. Ovu odluku vidimo kao suprotnu opredeljenju Kosova za evropsku budućnost i suprotnu zaštiti demokratskih prava svih građana, kaže Stano. Crnogorski ministar spoljnih poslova Đorđe Radulović demantovao je sinoć navode da je ministarstvo na čijem je čelu zabranio državljanima Srbije da glasaju u Crnoj Gori za izbore u Srbiji 3. aprila, navodeći da politikanstvo i populizam ne čine dobro Crnoj Gori. Radulović pojašnjava da niko nije zabranio održavanje izbora, već su samo potvrđena mesta koje su za to i predviđena, ističući da je ministarstvo spoljnih poslova odgovorilo pozitivno na zahtev Srbije. Odlazeći crnogorski premijer Zdravko Krivokapić ocenio kao nedopustivu provokaciju izjavu kosovskog premijera Aljbina Kurtija, kojom, kako je rekao, najavljuje opasne aspiracije narušavanja teritorijalnog integriteta Crne Gore. On je na Twitteru napisao da je interesantno da je na Kurtijeve izjave izostala reakcija crnogorskog predsjednika Mila Đukanovića i, kako navodi, neustavnog mandatara Dritana Abazovića. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas u oproštenu posetu ambasadora Austrije Nikolausa Luterotija, kojim je zahvalio na tome što je svojim velikim diplomatskim iskustvom i zalaganjem doprinao unapređenju odnosa dveju zemalja. Ambasador Luteroti je zahvalio na podršci koju su mu tokom rada u Beogradu pružili predsjednik Vučić i vlada Srbije i ponovio da Austrija snažno podržava evropski put naše zemlje i politiku regionalne stabilnosti za koju se Srbija dosledno zalaže. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić primila je danas u oproštenu posetu ambasadora Austrije Nikolausa Luterotija i zahvalila mu na izuzetnoj saradnji tokom protekle 4 godine i unapređenju bilateralnih odnosa na svim poljima. Premijerka Brnabić je istakla da su odnosi Srbije i Austrije na uzlaznoj putanji i da očekuje da taj trend bude nastavljen, uz ocenu da je nedavna poseta austrijskog kancelara to i potvrdila. Bila je to značajna poseta za nas, istakla je premijerka Brnabić.
Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin razgovarao je danas sa ambasadorom Ruske federacije u Beogradu Aleksandrom Bocan-Harčenkom i istakao da je Srbija, koju vodi Aleksandar Vučić, jedina zemlja u Evropi koja nije uvela sankcije Rusiji i postala deo antiruske histerije. Srbija nikada neće biti deo antiruske histerije u koje otima imovina državljana Rusije i imovina Ruske federacije, baš kao što neće zabranjivati ruske medije. Niti će rusku decu izbacivati iz škola, ruske pisce i naučnike brisati iz školskih udžbenika, rekao je Vulin na sastanku, a saopštio je MUP. Vulin je naveo da bi civilizacija koja bi uklonila ruske pisce, naučnike, borce za slobodu, koja bi se odrekla svega što je ruski narod dao svetu, bila veoma siromašna civilizacija. Oni koji bi da izbrišu Dostojevskog nikada nisu pročitali da svet ne vredi koliko jedna dečija suza, zato i mogu da pozivaju na ubistvo ruske dece, rekao je Vulin. Ministar je istakao da je Srbija samostalna država koja sama bira prijatelje. Srbija koju vodi Aleksandar Vučić, samostalna i nezavisna zemlja koja sama bira svoje prijatelje. Srbija nikada neće zaboraviti da je Ruska federacija 2015. godine svojim vetom u Savetu bezbednosti nakon dogovora dvojice predsednika Vladimira Putina i Aleksandra Vučića sprečila donošenje rezolucije po kojoj bi na sramotu i porugu istini srpski narod bio proglašen prvim genocidnim narodom u istoriji sveta, rekao je Vulin. On je naveo i da policije Srbije i Rusije imaju izuzetnu saradnju, kao što veoma uspešno Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije sarađuje sa Ministarstvom za civilnu odbranu, vanredne situacije i otklanjanje posledica prirodnih katastrofa, kao i Rosgvardijom i svim drugim bezbednostnim strukturama na zajedničkom zadatku borbe protiv transnacionalnog organizovanog kriminala. Izrazio uverenje da će se saradnja dve države razvijati na obostranu korist i zahvalio se na doslednoj podršci Rusije kada je u pitanju borba za očuvanje celovitosti Srbije. Rat u Ukrajini traje već 27 dana. Prema podacima Ujedinjenih nacija, od početka konflikta poginulo je 925 civila. Ukrajinska vojska upozorila je stanovništvo na neselektivne napade Rusije. Najavljena je evakuacija iz nekoliko gradova, ali nisu dogovoreni zeleni koridori. Kijev apeluje na Moskvu da pusti humanitarnu pomoć u Herson i Mariupolj, kao i da omogući evakuaciju. Nekoliko snažnih eksplozija odjeknulo je u Kijevu, u kojem je na snazi policijski čas u trajanju od 35 sati, javlja CNN. Kako navodi američki mediji, jedna od eksplozija bila je toliko jaka da je aktivirala alarme na automobilima u centru ukrajinske prestonice. Ukrajina je danas uputila novi apel Rusiji da dozvoli humanitarni koridor u Mariupolju i da pusti civile da izađu iz ovog opkoljenog grada. Potpredsednica vlade Irina Vereščuk je naglasila da ruske oružane snage sprečavaju da humanitarna pomoć stigne do stanovnika grada Hersona na jugu zemlje. Ukrajinski predsednik Volodimir Zelenski poručio je italijanskom parlamentu da je njegova zemlja na ivici preživljavanja zbog rata sa ruskim snagama i upozorio da je cilj Moskve da se probije do ostatka Evrope. Ukrajinski predsednik vratit će se u sredu putem videolinka poslanicima Japanskog parlamenta i zatražiti podršku za borbu protiv Rusije. Zelenski se već virtuelno obratio u Američkom kongresu, kao i poslanicima nekoliko evropskih država i Izraela. Agencija Ujedinjenih nacija za izbeglice saopštila je da je više od 3,5 miliona izbeglica do sada napustilo Ukrajinu zbog ruske invazije nakon početka ruskog napada 24. februara. Kako navode, zabeleženo je više od 2 miliona prelazaka granice sa Poljskom. Vanredna sednica Generalne skupštine Ujedinjenih nacija posvećena situaciji oko Ukrajine biće nastavljena sutra sa početkom u 10 časova po lokalnom vremenu. U prethodna 24 sata u Srbiji na koronavirus testirano 17.396 građana, od kojih je 2.249 novozaraženih. Preminulo je 10 pacijenata, na respiratorima u bolnicama širom Srbije je 51 oboleli. Na Kosovo je u poslednja 24 sata registrovan 41 slučaj koronavirusa, 3 osobe preminule su od posljedica COVID-19, saopštilo Ministarstvo zdravlja. A ovo je Dan televizije Most, u nastavku gledat ćete. Učenici osnovne škole Braća Aksić iz Suvog Dola kod Lipljana dobili novu savremenu školsku zgradu. U galeriji Doma kulture održan književni skup posvećen Radoslavu Zlatanoviću. U sredu ujutru slab do umeren mraz, tokom dana sunčano. Najviša dnevna temperatura od 14 do 19 stepeni.
Počeo je upis đaka prvaka putem e-uprave. Pomoćnik ministra prosvete za preškolsko i osnovno obrazovanje Milan Pašić rekao je da se prvaci elektronskim putem upisuju već treću godinu zaredom. Probni završni ispit za učenike 8. razreda održat će se 25. i 26. marta, a oko 64.200 đaka polagaće test iz matematike, srpskog odnosno maternjeg jezika i kombinovani test. Na jednom mestu logovanju na e-upravu, u nekih 5 koraka, ako tako možemo da kažemo, roditelji završavaju sve aktivnosti vezane za e-zakazivanje, da kažemo, i upis u školu. Nije neophodna nikakva dokumentacija, jer škola preuzima iz ostalih sistema. U ovaj sistem su uključene 1200 osnovnih škola, 150 domova zdravlja, 4 ministarstva i preko 30 informacijskih sistema da bi se roditeljima olakšalo. Samo je molba za roditelje koji kod privatnog lekara ili u vojno-medicinskoj ustanovi urade pregled da ponesu tu potvrdu. I naravno za one koji su do 1. februara podneli zahtev, pošto po zakonu je moguće škole koje teritorijalno ne pripadaju, da sačekaju odgovor škole i onda da zakažu termin koji ima. A šta za one roditelje koji se ne snalaze sa online upisom i za one koji prosto ne znaju, nisu obavešteni, neki koji žive u seoskim sredinama, kako oni? Tu smo pružili podršku kao ministarstvo preko kontakt centra 011-73-50557 i naravno mogu pozvati i škole koje žele da upišu. Škole će za njih onda uraditi taj upis kao ovlašćena lica, znači roditelji dati podatke vezano za neophodne koji su tu, znači ime, prezime deteta, broj telefona i nakon toga termin koji im odgovara usaglasiti sa školom. Znači nema potrebe da se ide na više mesta, više puta u školu. Dovoljno je jedan rok. Rok za prijavu je počeo juče i do 31. maja traje. 1. aprila počinje zvanično upis za prvi razred i to obično traje do 31. maja, s tim što može se produži do kraja avgusta u zavisnosti da li se neko preselio, doselio ili kakav je već. Učenici osnovne škole Braća Aksić u selu Suvi Do, nedaleko od Lipljana, koji su do sada nastavu pohađali u starom oronulom objektu, dobili su novu savremenu školsku zgradu, čiju izgradnju finansirala i kompletno opremila opština Gračanica. Novu školsku zgradu u Suvom Dolu simbolično je na upotrebu predala direktor Odeljenja za obrazovanje u opštini Gračanica, Brankica Ničić, koja je učenicima poželjela da budu dobri đaci i da imaju mnogo bezbrižnije detinjstvo nego što ga sada imaju. Ja sam jako srećna što vidim vas ovako srećne i zadovoljne u novom objektu i dali ste nam negde kroz pesmu i priču obećanje da ćete biti što je moguće bolji učenici, da ćete biti bolji đaci i nadam se pre svega dobri ljudi. Ja vam u svoje lično ime, ali u ime predsjednice Ljiljane Šubarić, koja danas iz opravdanih razloga nije mogla da bude prisutna, želim srećan prelazak u novi objekat i u to ime želim i direktorici Ljiljani da predam sporazum kao dokaz o zvaničnom prelasku u novom objektu. Nadam se da će ova naša dečica opravdati sve ovo što ste im podarili. Mnogo su bolji uslovi za rad, normalno, svetlije učionice, prostranije, fizikulturna sala i sve ostalo što sledi uz to. A takođe, htjela bih da istaknem da ovakvi objekti mnogo znači samom Suvom Dolu i uopšte okolini na ovom prostorima, jer nadam se da će ovakvi objekti zadržati populaciju koja je na ovim prostorima. Učenici i njihovi nastavnici ne skrivaju zadovoljstvo i radost što će od sada nastavu pohađati u daleko lepšim i boljim uslovima. Radost traje u stvari od juče, kada smo bili ovde u poseti da učenici upoznaju prostorije gde se šta nalazi. Videla sam radost na njihovim licima i uzbuđenje. Sada je sve drugačije. Sada imamo pristup računarima, imamo veliku salu za fizičko, imamo velike hodnike u kojima možemo da provodimo svoje školske dane, da se družimo i sve ostalo. Puno nam znači zašto ćemo sada moći da radimo na kompjuterima, poboljšat će nam rad za informatiku. Imamo sada i fizikulturnu salu sa mrežom za odbojku, jednim košem, kozlić, onda oprema za fizičko. Recimo i to da je radove na izgradnji nove škole u Suvom Dolu, čija je površina 590 metara kvadratnih, finansirala opština Gračanica, koja je obezbedila i kompletan inventar i svu neophodnu opremu.
U galeriji Doma kulture u Gračanici povodom Svetskog dana poezije održan je književni skup posvećen Radoslavu Zlatanoviću, jednom od najistaknutijih kosmetskih i srpskih stvaraoca pisane reči. Skup posvećen liku i delu istaknutog kosmetskog i srpskog pesnika, jednog od utemeljivača moderne srpske poezije na Kosovu i Metohiji, Radoslava Zlatanovića, otvorila je Rada Komazes, direktor i glavni odgovorni urednik izdavačke kuće Panorama Jedinstvo. Meni je zaista veliko zadovoljstvo što mogu da učestvujem i što danas učestvujem ovdje na promociji poezije pesnika Zlatanovića, koje je iznedrilo Jedinstvo, a koji je ceo svoj radni vek ugradio u Jedinstvo. Radeći kao novinar, dugogodišnji urednik časopisa Stremljenja, jedan od utemeljivača pesničkih susreta Lazar Vučković, ali ja moram nešto i lično da kažem, i moj učitelj u delu izdavačke delatnosti. O poeziji Radoslava Zlatanovića govorio je književnik Ratko Popović, koji je između ostalog istakao da nema kulturne manifestacije u zemlji, ali i u regionu, na kojoj je učestvovao Rade Zlatanović, a da nije svedočio, kako to pesnici često kažu, o najsvetijoj srpskoj zemlji, Kosovu i Metohiji. O Zlatanoviću znamo mnogo toga, normalno u najlepšim sećanjima. Ja ću samo reći da njegovo ime praktično ušlo je u naše duše, u našim srcima. Svi oni koji su stvarali i koji su pratili malo Stremljenja i Jedinstvo znaju. O svom poznanstvu i druženju sa Radetom Zlatanovićem svedočio je novinar i publicista Đorđe Jeftić. Neću preterati ako kažem da u četvorodecenijskom periodu, od početka 60-ih do kraja 90-ih, dok smo bili u Prištini, nije bilo mladog čovjeka sa Kosova i Metohije ili na Kosovu i Metohiji, ili koji je došao da studira u Prištini, a da se nije obratio Radoslavu i dobio njegove savete, pomoć u objavljivanju prve pesme ili prve knjige. Po rečima Radoslava Zlatanovića, kome je bilo posvećeno ovo izuzetno književno druženje, poezija daje odgovore na koje ih ni nauka nema. Pesnik i ne treba mnogo da govori. Pesnik treba da čita poeziju. Moja je deviza manje snemati, više pevati. Stihovi iz, recimo, Aleksandrove Burbutice, stihovi iz Beduini se osmehuju, stihovi iz pesme Blago vama koji ste na putu. Recimo i to da su književni skup posvećen delu Radoslava Zlatanovića, a povodom Svetskog dana poezije organizovali izdavačka kuća Panorama Jedinstvo i Dom kulture u Gračanici. Nema granica za studente Prištinskog univerziteta sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici. U Beranama studenti pomenutog univerziteta ugostili su kolege iz grada na Ibru, afirmisali su svoj univerzitet i sadašnjim i budućim studentima obezbedili poseban status u smislu obezbeđivanja studentskog smeštaja za sve studente iz Berana, bilo da su na budžetu ili samofinansiranju. Jačat će se kulturno-istorijske veze, negovati kultura prošlosti, radit će se na zajedničkim projektima, sprovodit će se aktivnosti sa nacionalnim manjinama koje imaju slične potrebe i probleme u skladu sa demokratskim principima i vrednostima. Predstavnici mreže mladih pokreta za promjene opštinskog odbora Berane i studentske organizacije, studentska unija, univerziteta, studentski parlament, univerziteta, udruženje istoričara i studenat istorije univerziteta u Prištini, Kosovska Mitrovica, potpisali su memorandum o saradnji koji predviđa jačanje bilateralnih veza, prijateljstva i saradnje u oblasti obrazovanja. Smatram da je ova saradnja veoma značajna kako za univerzitet, tako i za naše mlade sugrađane, s obzirom na to da će oni studirajući na univerzitetu u Prištini dobiti kvalitetno obrazovanje, a po povratku u naš grad, naša opština će dobiti kvalitetan budući kadar.
Naravno, nastojaćemo da u narednom periodu težimo i podstičemo pobratimljenje ove dvije opštine, jer smatramo da narod sa Kosova i Metohije i te kako može da nas nauči mnogo toga, a pored obrazovanja može da nas nauči i kako se brani srpstvo. Danas se nalazimo ovde na ovom istorijskom mestu, u Beranama, konkretno ispred manastira Đurđevih stupova, dakle smo došli, gde smo došli sa našeg istorijskog Kosova da i na neki način ozvaničimo saradnju sa omladinom Berana, da im pružimo podršku u svim iskušenjima sa kojima se susreću i da dogovorimo naredne korake saradnje. Sastanku su prisustvovali predstavnici opštine Kosovska Mitrovica i studentskih organizacija Univerziteta u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici i predstavnici mreže mladih pokreta za promjene opštinskog odbora Berane. Milena Turka, Đorđe Todorović i Jelena Bradović boravili su danas u Jablaničkom okrugu i posjetili porodicu Kostić u selu Donje Krajince, nadomak Leskovca. Gazdinstvo porodice Kostić pravi je dokaz da je uspeh zagarantovan kada vredno radite i kada ne odustajete od svojih snova. Srbija je i pre svetske krize mnogo ulagala u poljoprivredu. Savremenija i modernija proizvodnja, elektrifikacija polja, imperativ su politike Srpske napredne stranke. Samo u okolini Leskovca je preko 80 miliona dinara uloženo u elektrifikaciju polja, što je vrednim domaćinima poput firme Agrokostić omogućilo da ostvare uštede u proizvodnji i još bolji kvalitet hrane. Ulaganje u poljoprivredu, rast i razvoj privrede, obnova i izgradnja nove infrastrukture su ono što je politika Srpske napredne stranke. Jedino Aleksandar Vučić, snažan lider koji uživa ugled i poverenje u svetu, može obezbediti mir i stabilnost u Srbiji i dalji razvoj privrede, nova radna mesta i ostanak mladih u Srbiji. Naša želja je da očuvamo srpska sela, a naš motiv da sačuvamo tradiciju, da sačuvamo naše korene i takvu budućnost malih mesta u Srbiji. Jedino tako možemo da obezbedimo stabilnost u snabdevanju hranom i sigurnost da u Srbiji niko ne bude gladan. Zato ćemo nastaviti da ulažemo u poljoprivredu, u razvoj sela i poljoprivrednih gazdinstva. I na tom putu stojimo postojano i u ovim teškim vremenima. Veoma je važno da sačuvamo mir u regionu jer od toga nam zavisi dalje ekonomija, od toga nam zavisi razvoj sela, od toga nam naposledku zavisi i budućnost Srbije. Ja sam Milan Kostić. Po profesiju sam povrtar. Dolazim iz Donjeg Krajinca kod Leskovca. Našu robu izvozimo na teritoriji Evropske unije i Ruske federacije, kao i za domaće tržište. Veliku ulogu u našu proizvodnju imala je naša država, Republika Srbija, koja nam je omogućila 70% povraćaja naših sredstava. Srbija je oduvek bila zemlja vrednih i dobrih domaćina. Samo ovo gazdinstvo ima preko 100 plastenika. Zaposlena je čitava porodica, od oca, majke, dece. To je ključ razvoja naše poljoprivrede, kada mladi ostaju na selu, kada su naša gazdinstva jaka, tada i naša država jaka. I zato je važno da na čelu države imamo jakog domaćina, kao što je predsednik Aleksandar Vučić, koji brine o našim interesima, čuva našu kuću i naše dvorište. Jer samo na takav način, kada radimo zajedno, kada gradimo infrastrukturu, nove puteve, nove škole, domove zdravlja, bolnice, ulažemo u poljoprivredu subvencijama, čuvamo našu privredu kroz tešku ekonomsku krizu. Kada radimo zajedno, jedina granica su nam naši snovi. Muška rukometna reprezentacija Srbije igraće protiv Slovenije u baražu za odlazak na svetsko prvenstvo 2023. godine u Poljskoj i Švedskoj. Srbija je za rivala dobila Slovence, koji su slavili u oba susreta sa Italijom 29-28 u Padovi, a zatim 28-21 u Celju. Izabranici Tonija Đerone će prvi susret sa Slovenijom igrati 13. aprila u Celju od 20 sati, dok je revanš meč na programu 16. aprila od 18 časova u Kragujevcu. Svetsko prvenstvo za rukometaše se održava od 11. do 29. januara 2023. godine u Poljskoj i Švedskoj. Najbolji teniser sveta Novak Đoković nastupit će na Mastersu u Monte Carlo, koji je na programu od 9. do 17. aprila, potvrdili su organizatori. Na zvaničnim profilima turnira na društvenim mrežama objavljena je najava ovogodišnjeg takmičenja uz fotografiju Đokovića.
Đoković će Masters u Monte Carlo biti tek drugi u sezoni, nakon što mu nisu dozvoljeni nastupi u Australiji i Americi, a umeđu vremenu je izgubio četvrtfinale Dubaija. Srbin je dva puta osvajao turnir u Kneževini, uz dva izgubljena finala, a posljednji put je slavio 2015. godine. Masters u Monte Carlo se igra za nagradni fond od 5,8 miliona evra, a titulu brani Stefanos Tsitsipas. Košarkaši Partizana gostuju ekipi Slaska u Vroclavu u 16. kolu Evrokupa. Duel počinje od 18:45. Partizan je favorit u Poljskoj u utakmici u kojoj bi mogao da obezbiti drugo mesto na tabeli i prednost domaćeg terena pred play-off. Crno-beli u grupi A imaju skoro 10 pobjeda i 5 poraza i na drugom su mestu, treća je Andora sa 9 pobjeda i 6 poraza, dok je Slask na učinku 3-11. U prvom ovosezonskom meču Partizan je u Štark Areni pobedio poljski tim sa 75-73. Prosečna temperatura za posljednju dekadu marta je od 14 do 17 stepeni. Narednih dana u Srbiji konačno iznad proseka. U sredu ujutro slab do umeren prizemni mraz, tokom dana sunčano. Vetar slab, promenljiv. Najniža temperatura od 0 do 5, a najviša od 14 do 19 stepeni. U četvrtak ujutro slab prizemni mraz, tokom dana sunčano i toplije. Vetar slab, promenljiv. Najniža temperatura od 0 do 5, a najviša od 17 do 21 stepen. U petak ujutro slab prizemni mraz, tokom dana sunčano i toplo. Vetar slab, promenljiv. Najniža temperatura od 1 do 8, a najviša od 18 do 21 stepen. Biometeorološka situacija može nepovoljno uticati na nervno-labilne osobe i srčane bolesnike. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu smanjenja radne sposobnosti, neraspoloženja i glavobolje. Još jedna vest koje su obeležile današnji dan. O aktualnim dešavanjima predsjednik Vučić je razgovarao sa predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije nakon sednice Saveta za nacionalnu bezbednost. Predstavnici srpskih institucija na Kosovu apelovali na predsjednika Vučića da primeni radikalne mere. Odbijanje Prištine da prihvati konstruktivne predloge o modalitetima glasanja na teritoriji Kosova i Metohije u suprotnosti sa evropskim putem Prištine, kaže Petar Stan. Srbija nikada neće biti deo antiruske histerije, poručio ministar Vulin nakon susreta sa Bosan Harčenkom. U sredu ujutru slab do umeren mraza, tokom dana sunčano. Najviša dnevna temperatura od 14 do 19 stepeni. Pratili ste Dan televizije Most. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Prijetno.